Od uvek su me interesovale velike inovacije uopšte u medicini, a kada sam čula da će matičnim ćelijama da se leče različite bolesti, kad sam srela profesora Terzića iz Amerike koji je počeo to da radi sa ljudima kod nas, na kardiohirurgiji i tako dalje, moju pažnju je privuklo svo istraživanje u vezi sa matičnim ćelijama. Jer one se danas primenjuju u različitim oblastima medicine. Nema oblasti medicine gde se matične ćelije ne primenjuju. Rečeno nam je da ako propustimo priliku da matične ćelije izvadimo odmah iz pupčane vrpce kad se beba rodi, da smo propustili priliku i da te matične ćelije teško da ćemo moći upotrebiti za lečenje nekoga. Ja sam danas u studio pozvala doktora Katarinu Anđelkov, koja je specijalista plastične hirurgije i rekonstruktivne hirurgije, jer nema ni jednog velikog međunarodnog skupa na kome doktorka ne učestvuje, govori i razmenjuje različite iskustva. Prvo mi recite jednu stvar. Da li je tačno da ako smo propustili priliku da matične ćelije izvadimo iz pupčane vrste, da smo završili i da nemamo šanse da se lečimo matičnim ćelijama? Nije tačno. Matične ćelije postoje u svakom životnom dobu i možemo ih izolovati iz različitih organa. One se nalaze i u kosnoj srži, nalaze se i u mlečnim zubima, nalaze se neke od njih i u krvi, ali ono što je interesantno i što većina ne zna da je njihov najveći broj po gramu tkiva upravo u masnom tkivu. To znači? To znači da ih svi imamo i da su vrlo lako dostupne i da su vrlo lake za ekstrakciju i da ima nade, možemo da se lečimo svi matičnim ćelijama u bilo kom dobu. Recite mi, sada u Parizu kada ste bili, gde ste bili sa svojim kolegama, istupate veoma često u inostranstvu, šta je ono što je sada top tema? U Parizu se tradicionalno održava svake godine IMCAS kongres koji okuplja to je jedan od najvećih skupova. Ove godine je bilo preko 5.500 učesnika. Veliki broj predavanja na temu plastične hirurgije i dermatologije. Čini se da svake godine, ovo je već 17. put da se taj kongres održava, ja sam imala tu čast da jedina iz Srbije održim predavanje o primjeni masnog tkiva i regenerativnoj sposobnosti u oblasti komplikacije hirurgije dojke. Ja sam imala to predavanje, kolege su pričale o različitim regenerativnim sposobnostima masti u drugim oblastima plastične i rekonstruktivne hirurgije i dermatologije. I čini se da svake godine sve više pažnje i na ovom kongresu kao i na drugim kongresima sličnim se posvećuje upravo toj regenerativnoj medicini, odnosno primjeni sopstvenog tkiva, sopstvenih ćelija u lečenju. Ono što hoću da vas pitam, kad je počelo dosta da se govori o matičnim ćelijama, prvo su govorili uopšte o ortopediji. Umjesto da idete da operišete koleno, kažu može da se leči matičnim ćelijama. Koliko o tome imate podataka? To me interesuje. Ortopedija je jedna od oblasti koja je jako interesantna i gde se gaji velika nada da će upravo ove regenerativne ćelije, kada govorim, ne govorim samo o matičnim ćelijama, jer mi kada izolujemo iz masti, mi izolujemo jednu veliku grupu ćelija među kojima se nalaze i matične ćelije. Dakle, te ćelije imaju sposobnost da se, kada se nađu, na primjer, u kolenu ili u bilo kom drugom tkivu, imaju sposobnost da se pod uticajem sredine u koje se nalaze, diferenciraju ćelije one koje nedostaju ili one koje su oštećene. Drugim rečima, one mogu da regenerišu sredinu u kojoj se nađu. One prepoznaju stimulus oštećenog tkiva, usmeravaju se ka njemu i tu bukvalno pomažu bolesnim ćelijama da ponovo se vrate u svoju funkciju. Tako da je ortopedija definitivno jedna od oblasti gde se ove ćelije uveliko primenjuju. Druga značajna oblast, odnosno prva i najznačajnija, je kardiologija i tu se također polože velike nade u regeneraciju srčanog mišića nakon infarkta miokarda, zatim u povraćaj njegove
kontraktilne sposobnosti kod različitih. To sam ja upravo i radila i tako sam faktički i došla preko Mladoga Banovića sa kliničkog centra koji je bio povezan sa Terzićem, sa klinikom Mayo. Da li ćete nas obaveštavati o prvim rezultatima, ako budu bili, pošto znam da se nešto radi, na kliničkom centru, hoćete mi to javiti? Hoćemo, naravno. Vrlo, vrlo rado i to je jako lepo i u našoj sredini postoje lekari koji su prepoznali mogućnosti regenerativne medicine. I eto, ja bih završila s time da vrlo često se govori, mi dok smo učili medicinu, mi smo učili da postoje dva vida lečenja, a to je hiruško i medikamentozno ili lekovima. Već nekoliko godina se govori o jednom potpuno novom vidu lečenja, a to je lečenje sopstvenim ćelijama. I nadam se da će se sve više o tome govoriti, da ćemo imati sve više prilike da se srećemo i da pomažemo ljudima i ovim vidom lečenja. Dr. Anđelkov, puno vam hvala što ste bili gost ovog programa.